Evropski poslanici glasali su danas za to da se preduzme akcija protiv vlade mađarskog premijera Viktora Orbana zbog navodnog podrivanja demokratskih vrednosti Evropske unije i vladavine prava. Poslanici su glasali za izveštaj koji preporučuje aktiviranje procedure po takozvanom članu 7 ugovora o funkcionisanju unije, prema kome Mađarska može da bude kažnjena i uskraćivanjem prava na glasanje. U Strasburu, gde je i bilo zasedanje parlamenta, je reporter N1 Ilija Jandrić. Ilija, dakle, kako izgledalo samo zasedanje Evropskog parlamenta i glasanje o merama protiv Mađarske? Pa ovo izvješće Evropskog parlamenta je prvi put u povijesti zapravo da Evropski parlament pokreće proceduru aktivacije članka 7 ugovora Evropske unije koji predviđa da se jednoj državi članice može oduzeti glas u evropskim institucijama. Sastavila ga je nizozemska zastupnica Judith Sargentini, inače pripadnica stranke Zelenih, i u njemu se žestoko kritizira Orbanova vlada zbog narušavanja vladavine prava, temeljnih demokratskih vrijednosti Evropske unije, gušenja slobode mišljenja i medija, gušenja slobode sveučilišta, gdje se misli na sveučilište u Budimpešti, američko, koje financira George Soros, te naravno odnos prema migrantima. Danas je Europski parlament većinom glasova prihvatio njezino izvješće, no zapravo došlo je do podjele u klubu Europske pučke stranke, čiji dio je i Orbanov Fides. Nisu svi zastupnici pučana ili narodnjaka podržali ovo izvješće. To se moglo vidjeti već sinoć na sjednici njihovog kluba, pa im je bilo dopušteno da glasaju prema slobodnoj volji. Tako su protiv izvješća, recimo, glasovali i pripadnici Narodne stranke iz Hrvatske. To su redom zastupnici HDZ-a i Marijana Petir, bivša zastupnica HSS-a. Zatim primjerice zastupnici talijanske Forze Italija Silvia Berlusconija, dok su neki poput španjolskih narodnjaka bili suzdržani. Dakle, nema jedinstvenog stava u Europskoj pučkoj stranci o Orbanu, o Fidesu. Zanimljivo, dakle, među ovima koji su se suprotstavili mišljenju Manfreda Webera i većine iz pučana su, dakle, i HDZ-ovci. Oni su to objasnili stavom da treba najprije sud Europske unije donijeti presude o tužbama protiv Mađarske, drugim riječima neka institucije rade svoj posao, te da nije dobro da Europski parlament pokreće ovu proceduru. Ranije, recimo, u slučaju Poljske to pokrenula Europska komisija. Šta znači samo pokretanje člana 7, odnosno šta sada čeka Mađarsku, šta ona može da očekuje? Pa ja bih rekao, zapravo se neće dogoditi ništa. Naime, zašto? Da bi se aktivirao članak 7, sve ostale članice osim Mađarske moraju na sjednice Europskog vijeća, dakle na onom samitu Europske unije kada zasjedaju svi premijeri članica, dakle svih 27 trebalo bi podržati ovo izvješće i zatražiti aktivaciju članka 7 da se Mađarskoj oduzme pravo glasa. Kao što smo mogli vidjeti, to se neće dogoditi. U svakom slučaju Poljska to neće podržati, kao što u slučaju prijedloga da se to aktivira protiv Poljske nije podržala Mađarska. Dovoljna jedna članica da ne podrži i od toga ništa, a prema današnjem glasovanju možemo sasvim sigurno zaključiti da barem još Hrvatska i Italija ne bi to podržale. Što se tiče samog zasedanja i činjenice da se prvi put ovako nešto da pokreću u Evropskom parlamentu, kako se ovaj događaj komentariše u Strasburu? Pa zapravo najviše se govori upravo o ovoj podjeli među Europskom pučkom strankom, s obzirom na to da je danas i predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker održao govor o stanju Unije, u kojem je pozvao Europu da ne prihvati nacionalizam, da se bori protiv nacionalizma i mržnje, te da zapravo prihvati prosvjećeni patriotizam kao nekakvu protutežu nacionalizmu. Očito je da diljem Europe jačaju nacionalizmi i nacionalističke tendencije, dijelom uzrokovani onom migrantskom krizom, ali ima tu i drugih razloga. Dakle, osim Mađarske, Poljske, gdje je to vidljivo, gdje su takve stranke na vlasti, nacionalisti su došli na vlast i u Austriju i u Italiju, a vidjeli smo prošlog vikenda u Švedskoj su osvojili gotovo 20% glasova. Taj trend raste i izbori za Europski parlament održat će se idućeg proljeća. Tad će zapravo biti vidljivo u kojem smjeru ide Europa, da li ovim putem kojim je poziva Juncker, a to je nekakav, mogli bismo tako reći, mainstream i očuvanje europskih vrijednosti, ili će krenuti putem jačanja suvereniteta država članica. U svakom slučaju možemo očekivati da ovo što je danas započelo podjelom u
klubu Europske pučke stranke da se nastavi. Teško mi je zamisliti da će Orban Fides ostati član te grupacije kad dođu izbori, no sve je moguće. Ilija Jandrić, reporter N1, javio se iz Strasbura gdje je pratio zasjedanje Europskog parlamenta. Kako će ova odluka europskih parlamentaraca uticati na odnose unutar Europske unije i da li će? Razgovaramo u nastavku sa generalnom sekretarkom Europskog pokreta u Srbiji Suzanom Grubišić i svojim kolegom Vladanom Olimpijevićem, producentom na N1 televiziji. Dobar dan. Dobar dan. Hvala pri svega što ste tu. Ajde, rezultati glasanja, možemo da krenemo i od toga. 448 za, 197 protiv, 48 suzdržanih, većina je jasna, ali evo kao što smo i čuli, dosta je onih koji su se usprotivili ovoj rezoluciji, to izaziva, jel tako, sad i određene podele unutar samog parlamenta. Tako je, ovo je dvotrećinska većina, ispunjen je taj uslov za glasanje da dvotrećinska većina odlučuje da se ova odluka donosi u stvari dvotrećinskom većinom. Ovo jeste prvi put da Evropski parlament pokreće ovu proceduru, ovaj član 7 Lisabonskog sporazuma, takozvana nuklearna opcija, ali je prethodno Evropska komisija već takvu sličnu ili istu proceduru pokrenula prema Poljskoj. Pa kao što smo čuli i videli, i mi koji pratimo znamo, nije se desilo ništa. Jer Evropski savjet, zemlje članice, je taj koji odlučuje o posljedicama. Odluku je potrebno doneti konsenzusom. Konsenzusa po svemu sudeći, kao što nije bilo u slučaju Poljske, neće biti ni u slučaju Mađarske, a posljedice su između ostalog i gubitak prava glasa u organima Evropske unije, pa zatim i smanjenje evropskih fondova, tako da Mađarska može da nastavi putem kojim je krenula, nikakvih posljedica po nju neće biti. Osim što je postalo jasno da ipak ta ogromna dvotrećinska većina evropskih parlamentaraca se protivi načinu na koji Viktor Orban upravlja Mađarskom, protivi se kršenju vladavine prava, ljudskih prava, protivi se kršenju slobode medija, pre svega univerzitetske, akademske slobode itd. Ovaj izveštaj je sastavila poslanica Zelenih iz Holandije, o njemu se raspravljalo i evo, na osnovu jednog izveštaja Evropski parlament je pokazao, makar ta dvotrećinska većina, da ima snagu koja bi se suprotstavila populizmu Fidesa i Fidesovog lidera Viktora Orbana. Možemo da kažemo da je ovo deo zapravo jedne istorije, je li tako, svojevrsnog sukoba ili klackalice u najblažem načinu rečeno između Viktora Orbana gotovo lično i Evropske unije. Fides je počeo kao omladinska partija. On je zapravo bio prilično levo. Moglo bi se reći centar, levi centar. Dosta liberalni. Liberalno, a završio je tu gdje je završio. Ali samo da se nastavim na ovo što je Ilija malo pre javio iz Strasbura. Recimo Manfred Weber, koji je predsjedavajući ove narodnjačke grupe u Evropskom parlamentu i koji je predstavnik Bavarske CSU, glasao je za pokretanje postupka protiv Mađarske. To verovatno ne misli ni Seehofer kao predsjednik, odnosno ministar u vladi Angele Merkel, ni većina članova CSU, gotovo izvesno, jer je Orban tamo vrlo ugledan i rado viđen gost. I CSU kao desnija od dve stranke, bratske, sestrinske, kako već, hrišćanske demokratije, u Nemačkoj ima vrlo veliko razumevanje za mađarske stavove. Ali, samo još jedna kratka napomena. Mađarska je stalno, recimo jedan od primetbi je bila ova oko migracije, koliko su primili migranata, kako se odnose, jeste. Mađarska je sa 50 migranata iz Srbije, koliko je primala, spala de facto ovih dana na jednog. Da. Jedan ulazi u Mađarsku. I taj predstavlja opasnost za Mađarsku. Ali, istovremeno, niko ne priča o zemlji otprilike iste veličine, Portugaliji, 10 miliona stanovnika jedni, 10 miliona drugi, koja je primila skoro duplo manje migranata, dala azil, duplo manjem broju migranata, iako se i Španije ima pritiska. Oni koji su iz Afrike prešli u Španiju da idu i prema Portugaliji. Znači, ima jednog određenog licemernog stava na koji Orban računa i koji on ne upotrebljava, nego moglo bi se slobodno reći zloupotrebljava za domaće političke scene, jer je on tamo kao slon u staklari
izgazi opoziciju. Ona faktički, mediji, opozicija nemaju nikakav prostor u Mađarskoj. A da li je sad evo i činjenica da je ovakva procedura u samom parlamentu prvi put pokrenuta, dakle, prethodno u Evropskoj komisiji, još jedan od simptoma tih problema? Sve se dešava pritom, je li tako, u danu kada je i predsjednik Juncker, je li tako, izašao sa govorom u kome poziva na nekakvo evropsko jedinstvo i tako dalje, u trenutku kada se već jako dugo priča o problemima, unutrašnjim problemima same Unije koji onda utiču na sve ostalo, i globalne odnose i odnos prema našem regionu na kraju. Interesantno je da u svom govoru o stanju nacije, odnosno u ovom slučaju stanju Unije, nije se osvrnuo na te eksplicitno na unutrašnje probleme u Uniji, pre svega na taj rastući populizam sve prisutniji, jer u 13 zemalja Unije populisti imaju preko 25% glasova. To je u odnosu na 2013. godinu porast od 13%. Ali jeste rekao da ne poštuje vladavina prava, tako će biti aktivan član. Tako je, da vladavina prava, tako. Demokratija, to su sve priče, nije se osvrnuo konkretno ni na koga. A samo za sekund da se vratim na Manfreda Webera, pošto je on sada kandidat Evropske narodne partije za predsjednika komisije, bilo je očekivano da on glasa i da pozove na glasanje protiv verovatno odbranja. Je sada očekivano da Mađari neće glasati za njega. Verovatno je to, ali najverovatnije je da on neće biti budući predsjednik komisije po svemu sudeći. Jeste istaknut kao prvi kandidat, ali... Da mu je ovo zatvorilo ne samo ovo, već ima i drugih ozbiljnih kandidata od njega koji još uvijek istakli svoju kandidaturu. Pritom mislim pre svega na bivšeg premijera Finske Aleksa Staba, koji važi za ozbiljnu kandidata koji će se... I Senke, ali koji bi bio pravi ovaj kandidat za predsjednika komisije. Ali da ne idemo više u širinu, znači to je ključni problem sada Evropske unije, taj unutrašnji problem. Juncker je u svom govoru govorio više o spoljnim problemima, šta to spolja preti Uniji, a u stvari ti unutrašnji problemi su ključni za buduće ustrojstvo Unije. Kad pogledamo njegov govor od prošle godine, isto o stanju nacije, on je izašao sa belom knjigom, sa pet scenarija budućeg razvoja Unije, a od kojih za sada vidimo da je verovatno moguće onaj u Uniju više brzina i u više krugova, dok se ostali i ne pominju. Ovaj put nije imao takav programski govor. Govor je više bio rekapitulacija ove prethodne 4 godine. Pritom je u svojoj skromnosti sebi pripisivao zasluge, recimo, za to što je Grčka stala na noge, zašto Grčka nije izašla, a samo je preleteo preko Brexita. Ja mislim da će Brexit ostati upisan i u istoriji, svakako kao evo, prvi put u istoriji jedna zemlja izlazi iz Evropske unije za vreme njegovog mandata, ali to... I na to je imao nekakav, da tako kažem, pozitivan prizvuk. Ali da se vratimo na... Samo da pojasnimo. Inače, u ovom celom mehanizmu koji se pokreće po tom nuklearnom artiklu, odnosno članu broj 7, ni po jednom članu ugovora ne postoji mogućnost da jedna članica bude izbačena. Znači, ne može niko iz Evropske unije biti izbačen, ali može sam da izađe. Može. Kao što ugovor o Evropskoj uniji ne definiše koliko dugo traju pregovori o ulasku, definiše koliko traju pregovori o izlasku. O izlasku traju 2 godine. Jasno. Reklo bi se da, s obzirom na sve ovo što smo čuli, jel tako, i od Ilije iz Strasbura i sad ove vaše pogledi, da zapravo Orban nema mnogo razloga za neku brigu ili razmišljanje o nekom korenitom zaokretu kada je reč o odnosima. Kratkoročno ne. Dugoročno mogao bi da ima problema u sopstvenoj stranci. Mogao bi da ima problema unutar svoje partijske strukture, zato što on pokušao da pokrije dva polja, kao što sad verovatno će izaći iz narodnjačkog jata i ići prema populistima i desnici. On pokušava na mađarskoj političkoj sceni da pokrije ceo taj dijapazon od centra pa skroz do krajnje desnice. Mnogi se tamo ne slažu, mnogo tamo ima različitih pogleda, u ostalom i manjih partnerskih stranaka koje drugačije misle, i na duže staze to bi pre predstavljalo problem za Orbana na političkoj sceni nego
pretnje iz Strasbura, odnosno Brisela. Glavna opozicijona stranka u Mađarskoj je Jobbik, još desnija stranka od Orbanove Fides, tako da ja mislim da vreme populizma tek dolazi u Evropi. Orban sa Salvinijem, sa Stivom Benonom prave tu novu alt-right, desnu alternativu. Pridružit će im se i mnogi drugi. Zbog tog razloga je Evropska unija i Evropa u problemu, zato što taj talas populizma preko okeana je kao tsunami zahvatio Evropu, naišao je na pogodno tle. Populizam u zapadnoj Evropi nije nastao juče. Bio je manje više prekriven, ali od izbijanja migrantske krize izbio je u prvi plan. I to je ta opasnost koja trese same temelje, fundamente Evropske unije, pre svega vladavinu prava, solidarnost kao jednu od evropskih vrednosti na koju se stalno pozivaju, ali solidarnost ne može da bude kratkoročna. Podelili smo migrantske kvote i neki su hteli, neki nisu hteli. Potrebna je dugotrajna solidarnost da bi evropski projekat nastavio da živi onako kako treba. Kad to imamo sve u vidu, da li onda prosto i treba očekivati u kom roku da dođe do jedinstva na koje poziva Juncker, da dođe do tog evropskog suvereniteta ili da se on održi takav s obzirom da imamo, jel tako, brojne zemlje koje prosto ne prihvataju, odbijaju, ne ulaze. Ovo je vreme povratka nacionalnih suvereniteta, renacionalizacije, identitetskih pitanja. A pošto za sve ove godine, a recimo prošle godine bilo 60 godina od osnivanja Evropske unije, znači za 6 decenija nije se uspelo da se napravi taj evropski identitet, evropski građanin, mislim da ove regresija sledi. Nacionalni identiteti dobijaju sve više i više primat. I suverenisti nadvladavaju federaliste. Pa Juncker je jedan od najistaknutijih federalista. Ona stara škola federalizma Sjedinjene Evrope, ali evo i njegovo vreme prolazi. 31. oktobra sljedeće godine mu ističe mandat, on se neće ponovo kandidovati. Da li će ostati uopšte politički aktivan, to je pitanje. 20 godine je bio premijer Luksemburga, treći čovjek iz Luksemburga koji je vodio Evropsku komisiju, tako da ja mislim da polako završava svoju političku karijeru. Uticaj, to što ste malo prepomenuli, uticaj Amerike, taj preko okeana, i to treba još jednom osvetiti. Amerika je imala stara, klasična savezništva u Evropskoj uniji koja su trajala duže i od, čak od Drugog svjetskog rata, neka vuku i od pre toga. Jer u krajnjoj liniji uvukla je se u Prvi i Drugi svjetski rat zbog tih svojih savezništava. Sada, međutim, Amerika više može da računa, Sjedinjene Američke Države više mogu da računaju na neke nove saveznike, Poljsku koja je vrlo spremna i kooperativna kad god se radi o bilo kakvoj politici protiv Rusije. Ovo sam malo da kažem Sovjetskog saveza, ali oni to verovatno tako vide. Još uvek, da. Još uvek. Onda Baltičke države koje takođe su posebno senzibilne i možda senzibilne na američke zahteve i koje uz Rumuniju, Bugarsku i Višegradsku grupu, znači Slovačka, Češka, Mađarska i Poljska, imaju više razumevanja nekada za zahteve iz Vašingtona i za politiku Vašingtona, nego za ono što Brisel vidi kao ekonomsko ugrožavanje osnova demokratije u Evropskoj uniji. E sad tu govorimo direktno o, kako bih rekao, uticajima koji ne idu baš ruku pod ruku vrlo često, dakle Vašington i Brisel, ali da se vratim još jednom i na govor o stanju Unije, je li tako, predsjednika Evropske komisije koji je rekao, između ostalo govoreći, je li tako, o područjima koja su ostala van Unije, među njima i Zapadni Balkan, da mora ozbiljan i jedinstven stav da se formira, da neki drugi uticaj tu ne bi prosto rasli, jačali i stvarali svoju politiku. Je li mislio i na to? Da, sigurno. Ovo je jedno upozorenje, doduše izrečeno u jednoj rečenici koja je posvećena Zapadnom Balkanu, ali bolje išta nego ništa. Ipak smo pomenuti i to je tačno. Ukoliko se Evropska unija ne interesuje previše u narednom periodu za Zapadni Balkan, ima ko se interesuje. U međunarodnim odnosima nema vakuma. Kada se neko povuče i inertan je, uvijek je tu neko drugi da uskoči, da zauzme prazno mesto. Junkeru možemo da zahvalimo što je konačno i ta strategija o proširenju doneta u februaru ove godine. Dakle, on je nakon početnog onog gafa, kad je došao na mesto predsjednika komisije i kad
kad je rekao za vreme mog mandata nema proširenja, kad je to bila jedna loša izjava, konstatacija očiglednog, jer nijedna zemlja ni tada, ni danas nije spremna da sledeće godine uđe u Evropsku uniju. Nakon toga je ipak uradio dosta da se donese strategija i da mnogi događaji koji su nakon toga sledili budu posvećeni Zapadnom Balkanu. Sljedeći korak koji bi mogla eventualno da nova garnitura političara u Evropskoj uniji uradi je očigledno da odustane se od konsenzusa oko svake Božije stvari koje se odnose i odnosi na to. Također on ističe kao zahtev, ali vi ste malo prepomenuli... Ali da li je to onda odustajanje od nekih evropskih principa? Nije, zato što se govori o Evropskoj uniji u prvoj, drugoj i trećoj brzini. To niko ne govori, a svako zapravo podrazumeva. Predložio je ono, izvinjavam se što vas prekidam, o čemu govori već duže vremena kancelarka Merkel, a to je da očekuje Evropu koja će govoriti jednim glasom u spoljnoj politici. Dakle, on je danas u govoru predložio, ponovio, u stvari predlog, da se ukine to glasanje konsenzusom, da se pređe na većinsko glasanje i da konačno Evropa dobije tu zajedničku, da ne kažem, jedinstvenu spoljnu politiku koju svih ovih godina gradi, a koju još uvek nema, jer zemlje članice zadržavaju svoje pravo da vode nekad i svoju posebnu spoljnu politiku, pa i u nekim drugim oblastima. Ali ta spoljna politika ima jednu jako skupu komponentu, a to je ona višegodišnja priča o zajedničkim vojnim snagama. Tako je. To je za Evropu sada, za evropski budžet, za budžet Evropske unije, nezamisliva velika stavka. A drugo, svaka vojska, dve vojske na jednom tlu, NATO i Evropska unija, bez obzira što to zvuči isto, skoro je isto, to uvek nosi komplikacije. Ali ta potreba za zajedničkim evropskim snagama postoji odavno. Jer nema zajedničke spoljne politike bez... Nema bez toga. Ni zajedničke odbrambene, ni bezbednostne politike bez zajedničke vojske. Opet možemo se vratiti i na Viktora Orbana, odnosno njegov govor u kom je rekao da je neobično da Evropska unija tako postupa protiv jedne od zemalja koja je praktično graničar Evropske unije i rekao da će Mađarska nastaviti da čuva svoje granice, ako treba i od same Evropske unije, a da bi onda, ako sam dobro ispratio, Juncker malo iza toga pominjao kako je potrebno tako i Frontex, odnosno snage koje kontrolišu evropsku granicu, negde utvrditi. Pa to su neki novi predlozi koji su mogli da se čuju u Junckerovom govoru, a to da će do 2020. godine ojačati Frontex sa 10.000 novih ljudi. To je ta granična i obalska straža koja čuva te neke evropske granice, da će politika prema migrantima se nastaviti tako da se destimulišu ilegalni ulasci, a da se otvaraju legalni tokovi, jer on je baš rekao da citiram, potrebni su nam obučeni migranti, skilled migrants, da je to ono što je potrebno samoj Evropskoj uniji, da će se raditi na razvijanju ove agencije za azil, Evropske agencije za azil, koja još uvek nije dovršena i tako dalje. Ali apropo Orbana, bilo mi vrlo interesantna replika Weberova na njegovu izjavu da Mađarska je čuvar hrišćanskih vrednosti, hrišćanskih sloboda. Onda, pardon, je Weber replicirao da, rekavši, parafraziram, ovde smo mi stvorili demokratsko društvo sa ljudskim pravima, ljudskim vrednostima, tako da nisu samo hrišćanske vrednosti, ljudske vrednosti. Inače, u osnivačkim aktima stajalo i judeo-hrišćanska unija. Orban namerno preskače taj judeo deo, govori samo o hrišćanskoj Evropi. I sve bi to moglo da se polomi u narednih već nedelju dana, i da Orban dobije mnogo više pristalica, makar tajnih, u Evropi, a to sve zavisi od akcije u Idlibu. Ako bude krenula akcija sirijskih, ruskih, iranskih snaga u Idlibu, koja će izbaciti novih par stotina hiljada izbeglica iz tesno, gusto naseljene oblasti u kojoj živi između 3,5 i 4 miliona ljudi i koja je talac desetak hiljada terorista, i to iz Al-Kaide, ne iz Islamske države, Turska sigurno neće pokušati ni prstom mrnuti da ih zadržava, ni da pravi nove logore, nego će da ih uputi prema Evropi, a onda je to granica ili prema Bosni i Hrvatskoj, ili prema Mađarskoj, i ja verujem da bi
mnogi koji bi razmišljali za koga da glasaju mogli tada da postanu u Evropi populisti. Ali to vam govori, Juncker inače u svom govoru se dotakao i Sirije, i Idliba i svega, ali to vam govori koliko kao globalni igrač Evropska unija nije prisutna, recimo, na Bliskom istoku, konkretno u Siriji, ne učestvuje nema u razgovorima, dogovorima, nema ni jednu polugu kojom bi ovaj, mogla da postane značajniji učesnik. Ona posmatra sa strane kako će se Turska, Iran i Rusija dogovoriti oko Sirije, šta će reći Amerikanci, šta će na kraju biti, da li će Asad uspeti da zauzme, da povrati celu zemlju koju je nekad držao. I to je zalivanje populizma u Evropskoj uniji. Jeste, i to on je. On raste od toga. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izvolili za naš program. Gospodin Grubišić, Vladane, hvala i tebi na ovom komentaru. Dakle, bila je to naša tema dana. Ostanite i u nastavku uz Dan uživo i N1.